Aleksandra Nikolić sedala je sa zadrugarima u dnevnoj sobi kada je došao zvezdan Slavnić koji je jeo, a Aleksandra nije mogla, a da ne prokomentariše njegov fizički izgled. Ovaj čovjek, kad god da vidim, jede, a uopšte ti se ne vidi. Non stop jedeš, primetila je Aleks. Ja ne znam kako mi stane, dodao je zvezdan. Kad god te vidim, ti jedeš, nastavila je Nikolićeva. Komentarišite, šta vi mislite, da li joj se dopada Zvezdan Slavnić ili ne? I bacite subscribe za još novosti. Pozdrav.